Ovim operativnim planom je definisano koje preventivne mere preduzimamo ove godine, to je čišćenje i održavanje kanala u Barju Čifliku, u Blatu, u Sukovu i u Cerovi Klaći. Dakle, to su četiri potoka reke koje ćemo mi održavati, čistiti ove godine. Po pitanju preventivne zaštite, moramo preduzeti određene mere po pitanju obuke stanovništva u slučaju poplava, formiranje poverenika civilne zaštite i njihovih zamenika na 27 lokacija koji će jednostavno funkcionisati po tom sistemu kao pripadnici civilne zaštite na terenu i upozoravati i pripremati stanovništvo u slučaju poplave. Onda, definisane su mere i radnje štaba za vanredne situacije na redovnom održavanju od poplava, vanrednom održavanju od poplava, vanrednih situacija i oporavku i obnovi nakon poplava. Dakle, to su ove neke najosnovnije stvari vezane za operativni plan, kao i saradnje sa republičkim organima na teritoriji grada Pirota i na teritoriji Republike Srbije. To su vode prvog reda kao što su Nišava, Jerma, Temštice.